Udruženje građana Hrabro srce uz podršku Službe za kulturu, sport, mlade i socijalnu zaštitu grada Tuzle na Trgu Slobode održali su manifestaciju pod nazivom Novi temelji izgradnje kulturne zajednice grada Tuzle Planet Mašte. Cilj je potaknuti unapređivanje kvalitete života djece i mladih sa invaliditetom kroz izgradnju temeljnih kulturnih dešavanja u kojima mi građani uzeli učešće, kazala je Zumra Bešić, predsjednica pomenutog udruženja. Djeca su naši članovi udruženja Hrabro srce u Rodiju, također svi građani, građanke, omladina grada Tuzli su pozvani da se pridruže ovoj manifestaciji kako bi socijalizacija i komunikacija sa djecom bila još uspješnija. Inkluzija o kojoj pričamo, djeca će slikati na platnu, znači stvar je mašte i to je to, ono što oni mogu i koliko mogu. Cilj da se građani upoznaju sa omladinom, to jest djecom s poteškoćama u razvoju, da vide koliko oni mogu dati od sebe, da se druže svi zajedno. Udruženje trenutno broji 40 članova, a ovogodišnju manifestaciju podržale su i tuzlanske slikarke, kao i udruženje Akustikum sa učesnicima Etno Bih festivala. Da, to su naše prijateljice, slikarke koje već par godina smo u kontaktu, imamo dobru saradnju, tako da su se danas pridružile da volontiraju sa djecom, da im pomognu i da dadnu svoj maksimum od sebe i ovim putem mi se zahvaljujemo svima. Organizovali smo i prošle godine također manifestaciju koju smo isto realizovali tu na Trgu Slobode. Priključit će nam se danas i Akustikum bend iz kuće Plamena Mira koji će također zabaviti našu djecu, našu omladinu i sve one koji nam se danas priključe.